Šumadijska eparhija, grad Kragujevac, gradska turistička organizacija i sportsko-privredno društvo Radnički pozivaju građane da se prijave za viteško nadmetanje, plivanje za krst časni. Manifestacije poslednjih godina pretrpjele određene izmene. Kao i na prošlogodišnjem takmičenju, broj učesnika nije ograničen, dok mlađi plivači moraju imati overenu saglasnost roditelja. Ono što je potrebno plivačima jeste da nabave saglasnost sveštenika, odnosno blagoslov sveštenika, lekarsko uverenje iz sportske medicine ili iz medicine rada i kada se radi o maloletnim osobama, potrebno je saglasnost oba roditelja i napominjem da je veoma bitno da ta saglasnost bude overena kod notara, inače nećemo primati te prijave i neće moći da učestvuju. Iako meteorolozi za sljedeću nedelju najavljuju toplije vreme, temperatura vode biće ista, odnosno između 3 i 4 stepena Celzijusa. Takmičenje iziskuje ekstremne napore, zbog čega plivači moraju biti dobro pripremljeni. Prošle godine i sada ove, start je sa obale i plivaju ka dubini jezera, znači ka sredini jezera, tako da plivači ne samo što će morati da plivaju do krsta 33 metra, već i nazad, tako da ovim putem ih uopšte i apelujem da se dobro pripreme za tu dužinu, nije isto 33 i 66. Zainteresovani građani za plivanje za Bogojavljanski krst mogu se prijaviti do 15. januara na pultu zatvorenog bazena od 7 do 22 sata, a posljednjeg dana do 12 časova. Manifestacija će biti održana 19. januara uz direktan prenos na televiziji Kragujevac.